9 je u Kliničkom centru Vojvodine, 10 u Kliničkom centru Niš, 9 u Kliničkom centru Kragujevac, 30 na Klinici za infektivne i tropske bolesti, 7 na Klinici za pulmologiju Kliničkog centra Srbije i 32 u KBC Dragiša Mišević. Ono što se planira je da se prebaci 27 pacijenata na KBC Dragiša Mišević. Preminulo je, znači imamo dvoje preminulih, preminulo je danas pacijentkinje 1928. godište koja je bila na mehaničkoj ventilaciji pluća i to je ono što trenutno imamo da saopštimo sa ovim podacima. Danas je u kontinuitetu su održani sastanci sa kineskim ekspertima. Održan je i krizni štab, sastanak kriznog štaba sa njihovim prisustvom i kasnije posle ove konferencije nastavljamo razgovor sa njihovim ekspertima i slušanjem svih podataka koje oni imaju da nam prenesu i uzajemnim usaglašavanjem šta je u ovom trenutku najkorisnije za nas. Oni su već izrazili su se vrlo povoljno sa svim merama koje je do sada vlada naše zemlje preduzela i praktično zahvalili i na pozivu, a čitav krizni štab na čelu sa premijerkom je izrazio veliku zahvalnost za donaciju i njihov dolazak u našu zemlju.